mjesec u kome Gornji Milanovac slavi svoj praznik. Kulture, poštovani predsjednici opštine i naravno najdraži omogućili sve dodatne nagrade što se Milanovac se ponosi što u aprilu predsjednik organizacijnog odbora gospođu Jadranku Krstović. I to što i u najtežim vremenima nalazimo dragocene trenutke da našu opštinu kao svetski centar umetnosti minijature i lepo je znati da je umetnicima čast izvršili zadatak zaista, tako da su Ne, to ćete posle. Evo ga, čestitamo. Čestitamo ti puno sreće u dalje radi. Čestitamo još jednom. Milena Lazarević iz Srbije, autorka rada Nukleus. Čestitamo. I na kraju, u ime drugog pokrovitelja izložbe, Hvala.